Poštovani gledaoci televizije 5, assalamu alaikum. Dobro nam došli u emisiju Ovi koji vjerujete. Naravno, već znate, u svakoj emisiji protumačimo, protefsirimo dva lijepa ajeta koji počinju ovom sintagmom sa našim dragim gostima. A sa nama su danas magistar Asim Hodžić, profesor u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u kojoj se danas nalazimo i Haris Efendi Amidžić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Novi Travnik. Assalamu alaikum i dobro nam došli. Mi ćemo danas, poštovani gledaoci, na samom početku dakle govoriti o 21. ajetu sure En-Nur, u kom se između ostalog kaže: Ovi koji vjerujete, ne slijedite korake šeitanove, a onaj ko slijedi korake šeitanove, pa zaista on naređuje razvrat i odvratna djela. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, nijedan se od vas ne bi nikad od grijeha očistio, ali Allah čisti onoga koga on hoće. Allah je onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. U nastavku detaljnije o ovom ajetu. Pa evo, profesore, možda na samom početku da kažemo nešto više, odnosno nešto uopšteno o samom ajetu. Euzu billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, vasalavat ala rasulillah. Kao što ste kazali, ovdje se radi o 21. ajetu sure En-Nur. Ova sura uopćeno govori o jednoj velikoj potvori koja je izvršena na Hazreti Aishu, suprugu Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ovu potvrdu su iznijeli munafici na čelu sa Abdullah ibn Ubejom i to je bio jedan snažan i velik udarac kako na Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tako i na njegovu suprugu Hazreti Aishu, ali i na sve vjernike. Međutim, na ovu potvoru su nasjeli određeni muslimani i počeli su govoriti, pričati, komentarisati taj slučaj, odnosno tu priču koja se počela širiti Medinom. Zato je uzvišeni gospodar objavio ovu suru, raskrinkao sve spletke koje su iznijeli munafici, a to je u stvari šeitanova spletka koju šeitan radi i iznosi preko svojih poslušnika, preko svoje vojske. Jer šeitan na čovjeka djeluje na različite načine, a jedan od načina jeste da djeluje preko ljudi. A najteža i najgora skupina ljudi jesu munafici, odnosno licemiri. Oni izuzetno dobro, kvalitetno iznose šeitanove spletke i pokušavaju da unesu razdor, nemir među muslimane i da razbiju onu monolitnost, jedinstvo muslimana. I zato uzvišeni Allah kaže u ovome ajetu: o vjernici, nemojte ići šeitanovim stopama. Jer kako god je ovaj slučaj i ove priče koje su se desile u vrijeme Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tako i sve druge stvari koje su u suprotnosti sa islamom, sve druge stvari koje su u suprotnosti sa Allahovim dželešanu odredbama, sve druge stvari koje se tiču Allahovi dželešanu zabrana, a čovjek ih radi, čini, on na taj način otvara vrata šeitanu. I on na taj način slijedi stope šeitanove. I zbog toga uzvišeni gospodar kaže da će šeitan onoga koga bude slijedio navoditi na razvrat i odvratna djela. Jer je šeitan od postanka čovjeka čovjekov neprijatelj. Kada je uzvišeni Allah stvarao Adema alejhis selama,
šetan je, odbivši Allahovu Đelešanu naredbu da učini seždu Ademu, odbio i naredbu uzvišenom Allahu. Ali se i zarekao da će biti otvoreni neprijatelj do sudnjega dana. On je molio uzvišenog Allaha da ga ostavi do sudnjega dana kako bi mogao zavoditi Allahove Đelešanuhu robove sa pravoga puta. I zato uzvišeni Allah upozorava vjernike: nemojte ići šetanovim stopama, nemojte raditi loša djela, nemojte raditi ono što sam ja zabranio. Izvršavajte moje naredbe i na taj način ćete zatvoriti vrata šetanu, u protivnom vi njemu otvarate vrata i slijedite njegov put, a on će vas onda, olakšat ćete mu jednostavno put ka lošim djelima. Da, Haris Efendija, da li ovaj ajet ima veze, da tako kažemo, sa drugim ajetima u ovoj suri? Bismillah, wassalamu ala rasulillah, rabbi šrahli sadri wa jesili emri vahlu luktata mir lisani jefkahu kavli. Evo, prije nego što se dotaknemo direktno tog pitanja, treba kazati da je ovo jedna veličanstvena sura. Ovo je sura i ajeti ove surije su ajeti kojima se ponosila Aisha radijallahu anha. Obzirom da su oni došli da skinu ljagu koju su munafici zlonamjerno bili bacili na nju. I ovo je sura propisa, naredbi. I zato ja savjetujem s našim gledalcima, evo koji su danas sa nama, da se posebno vratiti na ovu suru i sa razmišljanjem da detaljno isčitaju njene ajete. Mi evo, naša tema je samo jedan od u nizu ajeta koji u stvari govori o propisima, i Allah Đelešanu samo na ovom mjestu za ove ajete u Kur'anu kaže: objavljujemo suru i njene ajete činimo obaveznim, obavezujućim u samom početku suri. Tako da bi vjernici trebali da, kažem, detaljno iščitaju sve ajete, a naravno ovaj ajet kao i, jer oni definišu odnos u porodici, odnos prema drugim ljudima, odnos prema Allahu Đelešanu i tako dalje. I ovaj ajet kao i sve druge kuranske ajete treba promatrati naravno u korelaciji sa drugim ajetima da bi u potpunosti shvatili značenje i poruku uzvišenog Allaha. Ajeti koji slijede nakon ovog ajeta u suri Nur, Allah Đelešanu u njima nam govori, naređuje prvo da obaramo pogled, pa onda naređuje ženama da pokriju ukrase svoje, da spuste vela niz grudi svoje, da ne kuckaju na nulama, da ne privlače pažnju na sebe, jer sve je to u stvari slijeđenje šeitanovih stopa. Zato je vrlo bitno da i ovaj ajet posmatramo, kažem, u ajetima, u kontekstu sa drugim ajetima iz sure An-Nur, koji su obavezujući za sve nas. U ovim ajetima je Allah Đelešanu naredio i hidžab. I u nas, nažalost, kad se kaže, eto, trebalo bi se, kaže, pa lijepo, neka se žena pokrila, kaže, pa eto, lijepo je. Nije lijepo, nego je obavezujući. Upravo se mahrama, naredba hidžaba, naređuje u ovim ajetima iz sure An-Nur, kao zaštita, odnosno borba protiv slijeđenja šeitanovih stupa. Jer žena koja se pokrije, na taj način biva prepoznata i Allah Đelešanu garantuje da neće biti napastovana u drugim kuranskim ajetima. Blud, odnosno kazna za blud, je propisana u ovim ajetima. Interesantno je da uzvišeni kaže: ezanijetu ezani, bludnicu i bludnika izbičujte. Sa stotinu udaraca bit će. Bludnicu i bludnika, jer kažu učenjaci da sam redoslijed ne samo ajeta, nego i riječi u ajetima nije slučajan. Tako da Allah Đelešanu kad govori za kradljivca i kradljivicu, kaže kradljivca, kradljivcu i kradljivici osjecite ruke njihove. A ovdje je muškarac odvažniji da ukrade. A bludnicu i bludnika izbičujte, jer je žena ta koja svojim ponašanjem, svojim oblačenjem, pokretima i tako dalje, gestikulacijama privlači pažnju na sebe i na taj način se širi ovaj veliki belaj. U kontekstu vremena u kojem mi živimo, kad su zastupljene naravno društvene mreže, ja bih skrenuo pažnju da vodeći se za ovim ajetom kuranskim, kojim uzvišeni Allah poziva nas, vjernike, on ove granice ne postavlja, ne kaže o ljudi, nego kaže o vjernici. Kad dok čovjek ode kojim je uništen želudac u potpunosti, kojim za nekoliko sedmica slijedi smrt i doktor to vidi iz nalaza, kad ga pita čovjek šta ću jesti, pa kaže jedi šta god hoćeš. Jer on nema granica, jedi dobro se najedi očef jer ti je kraj blizu.
a kad doktor vidi da ima nade za nekog čovjeka, onda mu propiše detaljnu dijetu, precizno šta smije, šta ne smije. I zato uzvišeni ovdje se vjernicima kao odabranoj skupini obraća i zato mi kao vjernici trebamo da dobro oslonimo šta će nam Allah Dželešanu narediti. Kad je u pitanju, kažem, društvene mreže, mi danas, nažalost, iskušani tim problemom, naše supruge, naše čerke, naše majke, naše sestre objavljuju slike na internetu, nerijetki muškarci, naravno, ali više žene, jer su one te, kažem, koje izazivaju čovjeka, objavimo slike koji bi se postidili da nam vide naše najbliži, a pustili smo da gleda cijeli svijet. Čovjek objavi slike sebe i svoje supruge i onda dođe poslije do rastave braka, a ko je kriv u stvari? Desilo se da je insan pustio u eter ljudima nešto, slijedeći šetanove stope, nešto zbog čega su ljudi pali na iskušenjima i onda ostanimo bez blagodati kojima nas je Allah Dželešanuhu počastio. Pa zato kažem da bi trebali ovaj ajet naravno posmatrati u korelaciji sa drugim ajetima i bojati se šetanskih spletki, bježati od svega onoga što vodi ka bludu. Jer uzvišeni u ajetima kojima zabranjuje blud ne kaže ne činite blud, nego vada takra buzina, ne približajte se bludu. Ja onako gledajući kad... Preventivno djelovati praktično. Naravno. Gledajući u povodu Svjetskog dana borbe protiv AIDS-a, reklame na našim medijima, pa ide omladna, ne znam, šeta, pa kažu AIDS se ne prenosi druženjem, pa se ne prenosi rukovanjem, pa se ne prenosi zagrljajem, pa se ne prenosi poljupcem, pa čime se prenosi? Naravno da se ne prenosi zagrljajem. Ali sve to vodi ka bludu kojim se prenosi AIDS. Pa je zato uzvišeni Allah iz milosti svoje nama vjernicima upućuje upravo ajetu koji nam skreće pažnju da mi izdaleka prepoznamo nakane šeitana i da ne slijedimo šeitanove stope, odnosno da preduhitrimo sve ono. Ako osamljivanje sa ženom koja ti nije ništa, nije to blud, ali je to slijeđenje šeitanovi stopa koji će postepeno osmijeh, zato uzvišeni u ovoj suri upravo naređuje obaranje pogleda. Jer je pogled taj, pa osmijeh, pa to su putevi koji vode ka razvratu i svemu onome što je ružno. Da, zato se problem sjeći u korijenju, ne približavajte se jeli bludku. Profesor, evo za ovaj prvi dio emisije, dakle za sami kraj, da možda prokomentarišemo drugi dio ajeta u kom se kaže a da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, nijedan se od vas ne bi nikada od grijeha očistio. Pa da prokomentarišemo ovaj dio. Ovdje bi ja prije nego što se osvrnemo na ovaj dio ajeta dopunio ili jednu digresiju vezano za ovo što je Hars Efendija govorio o šerijatskim sankcijama, kaznama, kazna za blud, kazna za krađu i tako dalje. Naime, šerijatske kazne su samo jedan segment šerijata, a šerijat nastoji da izgradi jedno zdravo društvo, društvo bez devijacija, društvo bez problema i tako dalje. Ali ovdje kada je riječ o šerijatskim sankcijama, jako je bitno kazati da šerijat traži obavezno da postoje validni svjedoci koji će posvjedočiti u kontekstu ove sure o potvori na Hazreti Aishu radijallahu anha. Validni svjedoci koji će posvjedočiti. U najviše slučajeva dva svjedoka, ali evo za blud četiri svjedoka koji su vidjeli blud svojim očima pa da mogu posvjedočiti. U protivnom nema šerijatske kazne. To je dokaz da vjernici moraju biti izuzetno oprezni kada iznose neke tvrdnje za bilo koga, a posebno za vjernike. A evo kada je riječ o ovome ajetu, a da nije Allahove Đelešanuhu dobrote i njegove milosti prema vama, niko se od vas ne bi očistio. Allah čisti koga on hoće, Allah sve čuje i sve zna. Naime, Allahova Đelešanuhu milost je sveobuhvatna. Uzvišeni Allah svoju milost daje svakom živom biću, svakom svom stvorenju. Znači, nema živog bića koje nije obuhvaćeno Allahovom Đelešanuhu milosti. Između ostalih i nevjernici. Bez obzira što oni čine djela koja nisu draga uzvišnom Allahu, što ne vjeruju uzvišnog Allaha, što rade sve protiv vjere uzvišnog Allaha, uzvišeni Allah im je podario svoju milost i zato se u ajetu Bismillahirrahmanirrahim ili suri Fatihi gdje se govori Errahmanirrahim tumači da je jedno milost prema svim živim bićima, a jedno je milost prema vjernicima.
Tako da ova milost koja je obuhvatila sva živa bića, ona u stvari je davanje života, opskrbe, zdravlja i tako dalje i tako dalje. Time su sva živa bića obuhvaćena. Ali posebno se ovdje ukazuje, u ovome ajetu se ukazuje na milost prema vjernicima, prema onima koji kažu la ilaha illallah, koji uzvjeruju. Tada, kaže uzvišeni Allah, bez obzira što je čovjek sklon griješenju, uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da griješi. Uzvišeni Allah iz svoje milosti prvo je vjernicima dao huda, hidajet, uputu, jer kaže se da je uzvišeni Allah daje uputu, kaže uzvišeni Allah, onome kome on hoće, a zabludu kome on hoće. A isto tako uzvišeni Allah prašta grijehe onome kome on hoće, a kažnjava onoga koga hoće. Vjernicima, kada bi imali koliko je, kako to uzvišeni Allah u hadisi kuci kaže, kada bi mi došli sa grijesima kolika je zemlja, a ne pripisali mi druga, ne učili mi širk, ja bi vam oprostio, kaže uzvišeni Allah. Da, Allahova milost svakako je opširna tema o kojoj bismo mogli govoriti, jeli, kompletnu emisiju. Ja predlažem da napravimo jednu kraću pauzu pa da vidimo onda šta nam donosi drugi ajet. Poštovani gledaoci, ostanite sa nama, brzo smo ponovo u našoj emisiji. O vi koji vjerujete, kada se među sobom došaptavate, ne došaptavajte se o grijehu, neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku, već se došaptavajte o dobročinstvu i bogobojaznosti i bojte se Allaha, pred kojim ćete okupljeni biti. Navodi se u 9. ajetu sure Mudžadele, o kojem ćemo govoriti danas u nastavku emisije. Sa nama su, ako ste se kasnije uključili, magistar Asim Hodžić, profesor u Elči Ibrahim Pašinoj medresi i Haris Efendi Amidžić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Novi Travnik. Profesor, evo čuli smo 9. ajet sure Mudžadele, pa možemo li našim gledaocima nešto više kazati o samom povodu objave ovog ajeta? Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao u Medinu, on je napravio mirovni sporazum sa stanovnicima Medine. Među ostalima su bili i jevreji, medinski jevreji. Međutim, često se dešavalo kada bi muslimani prolazili ulicom, jevreji su se došaptavali, tako da je izgledalo kao da govore o tom dotičnom muslimanu koji je prolazio. Tako da je to izazivalo neugodnosti, nelagodu kod muslimana. Izgledalo je kao da se oni dogovaraju o tome da ga napadnu i da izvrše atentat na tog muslimana. I zbog toga uzvišeni Allah upozorava vjernike da oni ne postupaju na taj način kako su postupali ovi, nego da govore javno, da govore jasno, da iznose svoje stavove, da se čuju i razumiju. Tako da uzvišeni Allah govori, ali ako već pričate, ako se dogovarate, ako razgovarate, onda nemojte pričati o grijehu, nemojte pričati o spletkama, nemojte pričati nemojte prenositi tuđe riječi, nemojte razmatrati probleme drugih ljudi, nego nastojte da razgovarate o lijepim stvarima, o korisnim stvarima, o dobročinstvu, o potpomaganju drugih. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji čovjek je onaj koji najviše koristi drugim ljudima. I to je u stvari intencija Islama, da napravi jedno kvalitetno društvo koje će imati socijalni karakter, koje će međusobno da se potpomaže, da se uvažava, da se stvara jedna pozitivna atmosfera među ljudima, kako ljudi ne bi bili uznemiravani jedni od drugih.
Da. Haris Efendija, u ovom ajetu dakle je potencirano došaptavanje, sašaptavanje. Kakav je, da kažemo, generalno stav islama o tome? Pa vidite, ovdje kao da nam Allah Dželešanuhu želi ukazati na opasnost društvenog licemjerstva. Jer kad mi sjedimo sad na jednom skupu i nas više kad razgovaramo međusobno, otvoreno i tako dalje, taman tada neće niko kazati ono što ne bi, čime će, ili pazit će pri svom obraćanju da nekog ne uvrijedi, da mu ne kaže nešto onaj ružno i tako dalje. Opasnost se i krije onda kad čovjek ostane sam, odnosno kad dvojica ili više njih sjede i kuju plan protiv onih koji nisu prisutni. Zato je vrlo, vrlo opasno sašaptavanje i zato Allah Dželešanu nam ovdje izričito i aludira na, iako će biti tog sašaptavanja, da ono ne bude o grijehu i neprijateljstvu i nepokornosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nego da bude radi o dobročinstvu i tako dalje, a da ne bude o grijehu i neprijateljstvu. Prvi ajet ove sure, interesantno je da Allah Dželešanu nam u stvari dao odgovor poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon što je se došla jedna žena da sahabi kada se žali poslaniku alejhi ve sellem na svog muža. Allah počinje ovu suru i kaže: Allah je čuo onu koja se s tobom o svom mužu raspravljala, koja se žalila na svog muža. Da. A Aisha radijallahu anha je sjedila u sobi možda metar, dva ili tri od poslanika alejhi ve sellem dok je on razgovarao s tom ženom i kaže: ona, ja nisam u sobi čula šta je ona njemu govorila, a čuo je gospodar iznad sedam nebesa. I ovdje također i ovaj ajet trebamo razmišljati o njemu u kontekstu ajeta koji su objavljeni prije njega i koji slijede nakon njega, kao da nam Allah Dželešanu, navodeći u ajetima, evo prije ovog ajeta, prije devetog ajeta, ajeti završavaju da Allah Dželešanu sve čuje, Allah Dželešanu je svjedok o svemu, Allah Dželešanu sve zna. Allah nam na nekoliko mjesta govori o svom svojstvu da on sve čuje i da sve zna. I početak sam suri je da je Allah čuo ženu koja je razgovarala sa poslanikom, ali je sallam žalila se na svog muža. Želeći da kod nas izgradi svijest o Allahu Dželešanu, o njegovom prisustvu, odnosno o njegovoj moći, da čuje naše međusobne razgovore, dok mi, koliko god da, kolikim god velom tajni da prekrijemo naše razgovore međusobne, dok se sašaptavamo o nečemu, Allah Dželešanu je svjedok tome. Allah Dželešanu, i nema razgovora među dvojicom, a da Allah sa njima nije treći, niti sa trojicom, a da Allah nije sa njima četvrti, ni manje, ni više od toga i tako dalje. Također su ajeti iz ove suri. Tako da je jedna generalna poruka ovog kuranskog ajeta da vjernici kad ostanu nasamo i kad dođe na temu bilo ko drugi, da i mi je uvijek na umu da Allah Dželešanu je sa njima. Dok one razgovaraju o tome da neće moći sakriti taj svoj razgovor pred Allahom Dželešanu, odnosno kao što je završava ovaj ajet da ljudi budu svjesni da će doći pred gospodara kada će na vidjelo biti iznesene tajne nijeta naši, motivi naših dijela, kao što uzvišeni u suri Al-Adijat kaže da će uzvišeni iznijeti na vidjelo ono što prsa kriju. I prema tome treba insan, a to su stvari nijeti skrivene namjere. Pa onaj ko pokrije sramotu čovjeka na dunjalku, Allah Dželešanu će sakriti mahane, odnosno te skrivene namjere u našim srcima na sudnjem danu, kad budu iznešene i kad ne nama pokazane, nego pokazane cijelom mahšeru okupljenom, uzvišeni Allah Dželešanu će sakriti tada mane. Tako da kad je u pitanju, ovo ovdje jedan propis, hajde da kažemo, kad je u pitanju sašaptavanje, poslanik alejhi selam nas uči da nije dozvoljeno da se sašaptavaju dvojica u društvu trećeg. Ako samo nas trojica sjedimo, nije od edeba i nije dozvoljeno da ja i evo profesor Asim sašaptavamo se, jer ćeš pomisliti ti da mi govorimo o tebi. A nije sporno da se dvojica sašaptavaju ili da nešto tiho razgovaraju kad je u društvu prisutno više od trojici. Ali je zabrana dakle da se dvojica nije dozvoljeno dakle da sašaptavaju u društvu trećeg. Kako islam lijepo misli dakle o svim tim naizgled sitnicama, je li? U kontekstu ovog ajeta, profesore, čovjek će je li doći u određenu nedoumicu u nekim prilikama, kako iznijeti svoj stav? Pa evo, imate li u tom pogledu savjeta? Tako, evo, u kontekstu ovog ajeta čovjek
često nailazi na određene teme, na određene stvari koje su mu nejasne, o kojima nema pravu sliku, nije dobio pravu informaciju. I ako bi se povukao u sebe ili našao drugog sa kojim će razgovarati o tom problemu, sa kojim će tumačiti na svoj način stvari koje se dešavaju, koje se iznose u islamskom društvu ili općenito društvu, onda može doći u situaciju da je pogrešno razumio i protumačio ono o čemu je govorio i raspravljao. Međutim, islam traži od muslimana da iznosi javno stvari, da o njima javno raspravlja. Ako ima određenih nedoumica, da on traži pojašnjenje za te nedoumice. Jer kada jedan drugog pitamo o stvarima koje nam nisu jasne, pa kada nam se pojasne, često vidimo da nije onako kako smo mi to razumjeli. Ovdje je slučaj, zbog toga uzvišeni Allah kaže razgovarajte, nemojte razgovarati o temama koje su sumnjive, koje vam nisu jasne, o kojima nemate, ne posjedujete znanje, nego razgovarajte o lijepim stvarima, razgovarajte o dobročinstvu, razgovarajte o stvarima koje će biti korisne i za vas, a i za zajednicu. Nastojte da unapređujete zajednicu, a nemojte nastojati da unosite, jer na ovaj način, vidite, na ovaj način se unosi fitna, odnosno smutnja među ljude. Ako dva čovjeka, kao što je Haris efendija kazao, ako dva čovjeka razgovaraju jedan sa drugim tiho da ih drugi ne čuje, tada se onaj treći čovjek dovodi u neugodnu situaciju. Isti je slučaj u današnjem vremenu kada ljudi govore više jezika, pa se nađu dvije osobe, i imamo danas evo ovaj konkretan slučaj kada nam dođe naša dijaspora u Bosnu, pa određene osobe počnu razgovarati na jezikom koji osobe s kojima su u društvu ne razumiju, tada se osoba jednostavno nađe u neugodnoj situaciji. Ne zna šta te dvije osobe o njoj razgovaraju. Posebno ako je to popraćeno nekim sumnjivim pogledima itd. Da, prvo što pomisle je sigurno pričaju o meni. Tako je. I zbog toga uzvišeni Allah upozorava nemojte razgovarati o tim stvarima. Nemojte pozivati, evo, mi smo u prvom ajetu govorili o slijedjenju šetana i šetanovih stopa, nemojte otvarati vrata šetanu, jer šetan na taj način unosi spletke među nas. Da. I zbog toga je jako bitno da razgovaramo jasnim, razumljivim jezikom, da iznosimo sve probleme koje nas tište, koje nas muče, koje smatramo da su problem, da ih aktualiziramo i pokušamo naći ovaj rješenje. Da li je to problem u porodici, da li je to problem na poslu, da li je to problem u školi, u društvu. Najvažnije je da iznesemo ili problem između dva prijatelja. Koliko je bilo svađa, odnosno razilaženja između dva prijatelja zbog nejasnoća. Jednostavno, ne želi jedan, ne želi drugi da iznese problem koji ih tišti i oni se raziđu. A da su se možda suočili, da su porazgovarali o određenom problemu, vjerovatno bi našli rješenje. Da, i zato je bereket u razgovoru, konsultovanju, evo, u savjetovanju, u razmjenjivanju određenih ideja, mišljenja. Da, tako svakako. Da, tako. Svakako da jeste. Haris efendija, u ajetu koji smo citirali, jeli, u drugom dijelu se kaže ako se već došaptavamo, jeli, da se došaptavamo o dobročinstvu i bogobojaznosti. Vidite, jezici su kutljače koje kače ono što je u srcima, kako kažu mudri ljudi. I svaki je posudi curi ono što je u njoj. I zato ovaj ajet je za razmišljanje svima nama šta je u našim srcima. Mi bi trebali kad smo u prilici da se s nekim i sašaptavamo da nešto u tajnosti planiramo kako učiniti neki hajri dobročinstvo, a da ga sakrijemo od drugih ljudi. A ne kako ćemo u tajnosti prikriveno napraviti nekom kavgu da se neko spotiče i tako dalje. I tu u stvari
to je veličina vjernika. I Allah Dželešanuhu, ovdje u ovim ajetima vidimo da uzvišeni nam tanahne neke stvari, iznosi da ako mi ove stvari primijenili, to vodi ka ihsanu. Ka ihsanu, da obožavamo Allah Dželešanuhu kao da ga vidimo. Jer smo svjesni da nas on, iako nema niko, mi smo sami tu i kujemo nekakav plan da to bude plan o nekom hajru, a da niko na kraju ne zna da smo mi u stvari tvorci, da kažemo, tog nekog hajra ili inicijatori, bolje rečeno. Jer svjesni da ćemo na kraju, kao što završava ajet, pred Allaha Dželešanu doći i račune za svoja djela polagati. Ukoliko budemo na taj način postupali, uzvišeni Allah obećava da će na sudnjem danu, ima jedno sašeptavanje, odnosno taj tajni razgovor koji se vezuje za sudnji dan. Kao što nas poznaje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, evo sad tim ćemo završiti, da će čovjek na sudnjem danu doći pred svog gospodara, onda će ga on tajno, mimo ostalog svijeta, kazati mu, ti si uradio to i to loše djelo. Pa će čovjek kazati, jesam gospodaru, pa će mu nabrajati takvo djela koja je uradio loša, da će čovjek na kraju pomisliti da je njegovo, da je propao, da je njegovo gotovo. A onda će mu Allah Dželešanuhu kazati, ja sam ti te tvoje grijehe pokrio na dunjalku, a danas ti ih praštam. Ko bi volio da se ovako sa njim postupi, nek i on nastoji da sakrije mahane drugih ljudi i nek svoje sašeptavanje svede upravo po preporuci uzvišenog Allaha u ovom časnom ajetu na sašeptavanje o hajru i o dobru, nadajući se isključivo nagrade od Allaha Dželešanu. Lijepa završna poruka. Hvala vam puno na gostovanju, da vas Allah uzvišeni nagradi. Amin. Poštovani gledaoci, vama hvala za pažnju. Vidimo se ako Bog da u narednoj emisiji. Do tada, eselamu alejkum.